Počinje Pressing, bili današnji pregled najaktuelnijih i najzanimljivijih naslova u dnevnoj štampi. Naš današnji gost je gospodin Boris Muguša, poslanik socijaldemokrata. Dobrodošli. Dobro jutro vama i gledaocima Gradske televizije. Evo, za početak, brujale su juče društvene mreže, svi portali su prenijeli način na koji je dočekan premijer Crne Gore, Zdravko Krivokapić. Njega je na aerodromu dočekao srpski ministar poljoprivrede, neobično obučen za tu priliku. Smotra svečane vojne garde i doček najviših funkcionera neke države i prolazak tim crvenim tepihom čak ne dozvoljava ni bilo koje odijelo, a kamoli džins i onako jednu casual varijantu kaputa. Srpski ministar poljoprivrede kao domaćin upravo tako se pojavio. Kako ste vi doživjeli tu scenu? Prvo, bilo je mučno gledati one fotografije koje i objavio u stvari prvo premijer Krivokapić, što dodatno zaista predstavlja jednu nevjerojatnu činjenicu, ali mislim da se radi prije svega o jednom neprimjerenom gestu od strane zvaničnika Srbije koje trebamo posmatrati kroz dvije ravni. Prva ravan je da je na taj način iskazao nepoštovanje prema premijeru Crne Gore, ali ja prije svega mislim nepoštovanje prema ovakvoj vlasti u Crnoj Gori. Čini mi se da su oni dosta doprinjeli tome da se neko na ovakav način ponaša prema njima. A zašto to kažem? Pa prosto iz razloga što ukoliko ste jaka i stabilna država, ukoliko ste do kraja posvećeni jačanju njih temeljnih vrijednosti Crne Gore, a to je njen građanski, sekularni, antifašistički, evropski, euroatlantski karakter, ovakve stvari vam se sigurno ne bi mogle desiti. Jer i prije je bilo isto posjeta visokih zvaničnika Crne Gore, pa nikad nisu dočekani na ovaj, ponavljam, vrlo neprimjeren način. Međutim, ukoliko vi podrivate te temeljne vrijednosti, ukoliko služite nekim drugim interesima, ponašate se po nekim agendama nekih ljudi koji nisu učestvovali na izborima, nekih trećih strana, onda se ovakva situacija mora desiti. To je poruka svima da ne smiju da budu marionetska vlast, da moraju biti posvećeni sopstvenim interesima, da moraju da jačaju, kao što sam rekao, temeljne vrijednosti Crne Gore, da jačaju njen evropski i euroatlantski karakter i na taj način će jačati našu zemlju i neće doći u situaciju da neko može da se na jedan vrlo, ponavljam po treći put, jer želim to da kaže, vrlo neprimjeren način odnosi prema našoj državi. Međutim, moramo posmatrati i drugu ravan. Jedno je odnos Srbije. To je na kraju krajeva njihova stvar koja i govori o stanju u kojem se ono nalazi. Međutim, što se dešava sa nama? Ja sam juče i komentarisao to i rekao sam da dostojanstvo pojedinca je njegova stvar, ali dostojanstvo premijera je stvar države. I ovdje se radi o dostojanstvu ove vlasti, o integritetu ove vlasti. I vidimo što se dešava u Crnoj Gori, da praktično više ni ne postoji ni izvršna, ni zakonodavna, da smo blokirali cijeli sistem. Tako da ovo treba posmatrati kroz dostojanstvo današnje vlasti u Crnoj Gori. Što još zabrinjava, niste vidjeli reakciju najvećih konstituenata vlasti na ovaj događaj. A znate, ono narodno ćutanje i odobravanje. Vidjeli ste... Nisu svi ni ćutali. Gospodin Milačić se oglasio i rekao je, ne vidim u čemu je problem, naš premijer je sjajno izgledao. Parafraziram, naravno. Pa dobro, ja sam prije svega govorio o ozbiljnim konstituentima parlamentarne većine. URA se oglasila, ne bih da ulazim u to što ona rekla, zauzela jedan zanimljiv ugao, ali se oglasila. Međutim, što se dešava s ostalim konstituentima parlamentarne većine? Je li njima ovo normalno što se desilo juče? Jer je ovo odnos koji treba da postoji između dvije države. Mi smo došli do toga da Crna Gora od faktora stabilnosti, od primjera dobrosusjedskih odnosa, postaje očigledno ozbiljan problem u regionu. Tako da, zaista je zabrinjavajuće ono što smo juče gledali, ali prosto negdje čini mi se poruka da ova i ovakva vlast broji poslednje dane i tu želim još jednu činjenicu da razjasnim. Često se čuje kako se štiti izborna volja građana, kako ne treba mijenjati izbornu volju građana. Je li ovakva današnja Crna Gora izborna volja građana? Jesu građani 30. avgusta, barem onaj dio koji je očigledno doprinio da dođe do promjena snage, je li htio ovakvu Crnu Goru?
Crnu Goru koja je blokirana u svim segmentima sistema. Crna Gora u kojoj umjesto da jačamo temeljne vrijednosti, mi podrivamo njene temeljne vrijednosti. Umjesto da jačamo njen evropski karakter, vidjeli ste po izvještaju, najgori izvještaj o napretku Crne Gore u posljednjih 6 godina. Umjesto da jačamo našu euroatlantsku perspektivu i naše članstvo u NATO, mi dolazimo do toga da nam se sa relevantnih međunarodnih adresa daju jasne poruke da se dešava nešto čudno i u bezbjednostnom sektoru i vezano i za protokol o razmjeni podataka i tako dalje i tako dalje. Prema tome, ova današnja Crna Gora nije rezultat izborne volje građana i to treba da bude jasno svima onima koji pokušaju na taj način da manipulišu i da dalje budu u ovakvoj vlasti koja nas iz dana u dan sve više udaljava od onoga vrijednosnog sistema kojem treba da težimo, a to je vrijednosni sistem Evropske unije. Evo i dalje listamo pobjedu, pa ne znam, možda bi neko rekao, dobro, možda nam spoljna politika ili odnosi sa zemljama u regionu nisu najbolji, ali zato ova vlast očigledno ima jako izraženu socijalnu empatiju. Čuli smo najave Maršalovog plana Evropa sad. Ovaj me je predlog demokrata naročito zainteresovao. Nema mnogo detalja, pa se nadam da vi kao poslanik možda znate nešto više. Demokrate su u skupštinsku proceduru predale predlog zakona kojim bi se svoj djeci do 18 godina omogućilo primanje dječjeg dodatka. Ostalo je samo nejasno da li se to odnosi doslovce na svu djecu do 18 godina ili na djecu do 18 godina koja pripadaju određenom socijalnom statusu. I generalno, kakav je vaš odnos prema ovakvom predlogu? Pa prvo da razgovaramo o realnim činjenicama. Odlično su ta obećanja, vidimo te bajke oko raznih planova, ali da vidimo kakva je sad situacija. Znači, vi stalno obećavate, a situacija je sve gora i gora. Vi znate da za godinu dana je 27.000 manje zaposlenih, da za godinu dana imamo rast cijena životnih namirnica koji je toliko nepristojan da je to zaista više i ne znam ja više koliko da komentarišemo tu činjenicu da ide od 40% čak i do 70% za neke namirnice. Imate rast cijena goriva 35% za godinu dana. I onda vi pričate o nekom socijalnom statusu. Pa vidimo li mi kako građani žive? Znači, iz isti novac mogu mnogo manje da kupe stvar. Znači, drastično im je pao životni standard. I onda dolazimo do stalno predlaganja određenih zakona. Ja sam na brzinu pogledao taj predlog. Veoma je zanimljivo što u njemu nema prvo procjene finansijskih sredstava, koja je jedna od obaveza predlagača, nego piše za taj zakon bit će potrebna sredstva u budžetu za sljedeću godinu. A ja ću vam reći da ako je to svako dijete do 18. godine, to je negdje preko 50 miliona eura u budžetu. I to nije sporno da je drugačija situacija. I prvo, nije lako oponirati takvim predlozima, jer oni su populistički, znate, onda će neko reći vi ste protiv da moje dijete dobije dječji dodatak, ali ja volim da građanima pričam stvari onakve kakve jesu. Nekakve bi oni htjeli da čuju, jer radi se o tome da u ovako socijalno podijeljenoj Crnoj Gori nema potrebe da svako dijete dobija dječji dodatak. Nema potrebe da moja dva djeteta dobiju dječji dodatak. Zato što tih 60 eura koje je predloženo da oni dobiju, bolje da usmjerimo na socijalno ranjive kategorije. Jer ako i date i toj djeci socijalno ranjivih kategorija i mom djetetu, pa nema nikakve opet razlike. Opet ostaje status quo. Opet su ta djeca u neravnopravnom položaju. Prema tome, ja sam za to da se svakom djetetu, ja sam to predložio bio, odnosno partija moja ove godine da napravimo model. I postoje uporedni primjeri. Svakom djetetu do 18. godine koji pripada socijalno ranjivim kategorijama, sve, njemu da se da dječji dodatak. I to mnogo veći iznos dječjeg dodatka. A tek kad dođemo u situaciju da imamo državu blagostanja kao što su skandinavske zemlje, da imamo djecu koji imaju normalne uslove za život, a ne da ta djeca iz socijalno ranjivih kategorija će dobiti dječji dodatak, a što ćemo sa užinom za njih? A što ćemo za prevoz za njih? Što ćemo za mnoge socijalne servise koji oni nemaju, posebno iz određenih gradova iz Crne Gore? I zbog toga ja kažem, od ovih 55 miliona, otprilike 25-30 miliona bi trebalo da ide na djecu roditelja koji imaju dobra primanja. Zašto to da radim? Umjesto te pare da preusmjerimo na socijalno ranjive kategorije.
da njima maksimalno pomognemo, da ta djeca dođu do elementarnih uslova za život. Pa onda kad se desi da se ta razlika između te djece i djece ljudi koji imaju dobra primanja počne izjednačavati, e tada trebamo da razmišljamo o univerzalnom dohotku. I taj univerzalni dohodak kad se primenjuje, primenjuje se u zemljama gdje se sa drastičnim porezima mnogo više opterećuju ljudi sa većim primanjima. Tako da zaista ja ne želim da se bavim politikom na način da pričam ono što se možda svidi nekome da čuje. Mi moramo realnije da pričamo o politici, mi moramo stvari da predstavljamo onakvim kakvi jesu. I ako idemo za državu socijalne pravde, socijalna pravda prema definiciji, i to sam im objašnjavao u parlamentu, definicija socijalne pravde ne pomoći svima, nego pomoći onima kojima je pomoć potrebna. Mojoj djeci pomoć nije potrebna u vidu dječjeg dodatka. I ne moje, nego jednom ogromnom broju djece, mnogih zaposlenih u Crnoj Gori koji imaju dobra primanja. I nemojmo te pare da trošimo na našu djecu, nego te pare iz državnog budžeta. Znači, nije to da neko iz svog džepa daje, nego iz državnog budžeta koji opet pune građani i privreda. Hajmo sve te pare da usmjerimo na socijalno ranjive kategorije, što je veoma važno. Nemojmo da idemo na materijalna davanja. Mi stalno pričamo o materijalnim davanjima. Mi moramo socijalne servise da jačamo. Mi moramo da jačamo servise podrške toj djeci. Da im obezbjedimo adekvatnu inkluziju, a ne da pokušavamo stalno parama nešto da popinu. Na kraju krajeva, ko zna u ogromnom broju slučajeva zašto se te pare potroše? Da li mi možemo da garantujemo da će te pare potrošiti roditelji na potrebe djeci ili neke svoje potrebe? Otvara se još jedna ozbiljna tema kada su u pitanju mladi u Crnoj Gori. Juče je maloljetnica preminula u COVID centru u Tološima. Ne bih da komentarišemo konkretan slučaj, jer iz Doma zdravlja već rečeno da će naknadno, tek pošto se utvrde sve medicinske činjenice, da će javnost tek biti obaviještena. Ali nedavno su isto bio mladić od 28 godina iz Ulcinja koji je preminuo od COVID-a i poslije njega djevojka od svega 19 godina. Nekako se pomera ta donja granica žrtava koje COVID uzima. Šta vama govori to o društvenoj brizi, o odnosu države prema cijeloj ovoj situaciji koju već duži vremenski period karakterišu ti pandemijski uslovi? Prvo, zaista, ta informacija tragična. Ja nikad, naravno, ne bih komentarisao prije svega zbog zaštite i roditelja koji su doživjeli takvu situaciju, ali ovo što vi kažete, nevjerovatno. Ne možemo te stvari ni prećutati. Ne smijemo da ih prećutimo zbog ovoga drugog dijela koje ste vi rekli, ali to je jedna jasna poruka da ne treba sigrati sa ovom pošasti. Zaista, vidite se sve veći broj mladih ljudi, nažalost, i ne samo da se inficira, nego i izgubilo život. Vidjeli ste i podatak da svako ispod 40 godina koji izgubio život nije bio vakcinisan. Međutim, opet, vratit ću se na situaciju prije par dana kada je premijer u crnogorskom parlamentu, inače jedini nevakcinisani premijer u Evropi, rekao da nemamo da dramatizujemo stvari oko podataka, oko korone, oko broja žrtava. Mi u Crnoj Gori imamo preko 2100 preminulih od korone. Ja, vjerujte mi, ja cijele godine pokušavam da šaljem jasnu poruku da mi nemamo alternativu, odnosno... Izvinite na trenutak, prema podacima američkog univerziteta Johns Hopkins, Crna Gora je prva na svijetu po broju žrtava na 100.000 stanovnika, dakle proporcionalno. Ona je prva po broju inficiranih, a peta po stopi smrti. I onda nam neko kaže kako je dobro stanje u Crnoj Gori, epidemiološko stanje. Ili kaže da je odličan procenat vakcinisanih, a ne znam ja, mi nismo ni 40% od ukupnog broja stanovništva, vidimo da je to u Evropi 70-75%, u nekim zemljama ili 80%. Ja ne mogu da vjerujem da neko hoće da relativizuje situaciju vezano za epidemiologiju. Ja sam naveo podatak da u posljednjih desetak dana, svakog dana od 15 do preko 20% inficiranih od broja testiranih. A sjećate se izjavu direktora Instituta za javno zdravlje, ako je to preko 5%, mi ne kontrolišemo epidemiju. Ja prosto negdje mi nije jasno zbog čega se na ovaj način pristupa ovom problemu. Pogledajte nam kampanju.
O kakvoj mi kampanji govorimo vezano za vakcinaciju? Vidjeli ko tu kampanju? Nevjerovatne stvari nam se dešaju. Umjesto da nam fokus bude na tome da očuvamo zdravlje nacije, ja mislim da je zdravlje prioritet na svim drugim stvarima. Tako da čini mi se da su ovo neke poslednje poruke da moramo mnogo ozbiljnije da posvetimo pažnju. Ja očekujem prije svega i vezano za ove događaje odgovor resornog ministarstva zdravlja, ali odgovor ljudi iz Instituta za javno zdravlje. Jer što se dešava, i o tome sam pričao, vi vidite da premijer i ministri konstantno krše epidemiološke mjere. I to je nekažnjivo. To se javno, transparentno prikazuje. I to se radi u kontinuitetu. I niko ne reaguje. Ali s druge strane imamo podatak da je za vikend ugostiteljski objekti i građani u Podgorici kažnjeni sa 10.000 eura za nepoštovanje epidemioloških mjera. I ajde, ako su oni kažnjeni što nisu poštovali epidemiološke mjere, što se dešava sa premijerom i ministrima? Imamo li mi u Crnoj Gori građane prvog i drugog reda? Kakvu mi to poruku sistemsku šaljemo građanima? Tako da zaista u ovom dijelu ima toliko problema, meni neshvatljivih stvari, gdje se priča o kompleksnoj epidemiološkoj situaciji svodi na to što je neko uradio prije godinu dana kad je bio na vlasti. To je vrlo neozbiljan pristup ovoj problematici. Zato postoji omiljena tema u vladajućim strukturama. Pobjedi je intervju dao gospodin Milan Knežević, predsjednik Demokratske narodne partije, jedan od lidera DF-a. Kao ključan njegov stav iz ovog intervjua je uredništvo Pobjede izvuklo: nova vlada ili izbori, ko želi da ostane kako jeste, nema našu podršku. Rekonstrukcija je za Demokratski front prošla tema, sada hoće da biraju novu vladu. Stalno se prijeti novim izborima, ali niko ne postavlja pitanje povjerenja premijeru i njegovom kabinetu. Pa ja ne znam više koja je ovo priča o rekonstrukciji ili ja kažem često dekonstrukciji vlade. Pa ona je počela, ja mislim, 5. decembra, dan posle izbora nove vlade. Ja zaista ne znam dokle će više ovo pozorište da traje. Ako ja vas pitam dokle će trajati ova sapunska opera, bukvalno se pretvorila u sapunsku operu bez kraja, predviđate li vi neku vrstu raspleta ove situacije? Mora da se desi rasplet ove situacije. Ovo je neizdrživa blokada sistema u svim segmentima. Jeste vidjeli podatak da je vlada od 107 zakona koje je trebala da utvrdi ove godine, po njenom programu rada, utvrdila 30%. A što je još gore, od tih 34 zakona, samo je 7 usvojeno u Skupštini. Znači, 7% od predviđenog broja zakona je usvojeno u Skupštini. I mene ne interesuje Skupštini vlada, mene interesuju građani, jer građani su trebali da imaju benefite od tih zakona. I mi onda pričamo o, ne znam, mentoj rekonstrukciji vlade, odnosima između njih, gdje jedni drugima svašta govore na ovom svijetu i onda zajedno sjede i dogovaraju se oko čega da se dogovaraju. Ovo je također jasna poruka određenim konstituentima vlasti da, ja ne znam što njima treba da napuste više taj sistem vrijednosti koji je aktuelan. Jer oni će snositi isključivo odgovornost za ovu blokadu sistema. Prosto ne znam kome više nije jasna činjenica da ovakva vlast, i to potenciram nekoliko puta, ne može, ovako koncipirana s ovim konstituentima, ne može uvesti Crnu Goru u Evropsku uniju i također ne možemo sa ovakvom vlašću ostati ni pouzdana članica NATO. Prema tome, nama vanredni izbori su neophodnosti, ali isto tako smatram da do tih vanrednih izbora treba da bude manjinska ili prelazna vlada koja će pokrenuti suštinski dijalog oko unapređenja izbornog ambijenta, ali koja će također do tih vanrednih izbora za koje očekujem da će relativno brzo biti, se pozabaviti ovakvim nezavidnim stanjem u svim segmentima sistema, ovim totalnom blokadom u kojoj trenutno se nalazi Crna Gora. Na koju blokadu mislite? Pa izvršna vlast ne funkcioniše. Ona predlaže zakone, te zakone Skupština ne konstatuje. Mi 5 mjeseci nemamo normalnu sjednicu, po znacima navoda, Skupštine sa klasičnim dnevnim redom, sve to protokolarne svečane sjednice. Vidite što se dešava u samoj vladi. Sve više preglasavanja telefonskih sjednica, odnosi između ministara vrlo zategnuti. S druge strane sam vam rekao o Skupštini. Mi radimo odborima, važan je taj rad odborima. Ali
to što prođe zakon obrane ne znači ništa, on mora da bude usvojen na plenumu da bi od toga imali građani benefite. Vidimo što se dešava sa sudskom vlašću. Znači, ona nam je u VD ili disfunkcionalnom stanju. Nemamo vrhovno državno tužioca u punom mandatu. Nemamo tužilački savjet, nego krnji sastav koji ne može da se sastane. Nemamo, vidite, Ustavni sud. Juče nije bio ni kvorum, jer je došao da ima 5 ili 4 sudije Ustavnog suda. Što mi trebamo da biramo dvojicu sudija. Nemamo predsjednika DIK-a, što je isključivo odgovornost parlamentarne većine, jer je proces 30. jula sa javnim pozivom završen. Saslušani su kandidati, ali njihova uslovljavanje, ucjenjivanje dovode Crnu Goru u ovu situaciju da je pod potpunom blokadom. Da ne pričamo o sudovima gdje Vrhovni sud ima sa 18 sad 6 sudija. I ko trpi zbog toga? Trpi pravda, trpe građani, jer će sve duže i duže da čekaju na pravdu. Znači, vjerujte mi, ne možete da se uhvatite za jedan segment sistema da funkcioniše. Vidjeli ste što se dešava u bezbjednostnom sektoru. Ne govorimo to mi iz opozicije. Govore ljudi iz vlasti da je ogromna kriza u bezbjednostnom sektoru. Znači, imamo krizu u bezbjednostnom sektoru, imamo institucionalnu krizu, imamo ekonomsku krizu, imamo socijalnu krizu. Ja zaista ne znam koju još treba da imamo krizu da bi vratili mandat onima koji su 30. augusta htjeli nešto drugo u odnosu na ovo što imamo sad u Crnoj Gori. A kako je stanje u opoziciji? Da li je opozicija spremna za izbore? Ne mislim u onom smislu da opozicija uvijek priželjkuje izbore, nadajući se najboljem. Da li zaista postoji spremnost da se ovaj put izmjerite i da li očekujete drugačiji rezultat u odnosu na onaj rezultat prošle godine? Da, nešto kažem, mnogo je nevažno da li neko iz uskopartijske perspektive da li im odgovaraju izbori. Moramo se vratiti na ono zbog čega smo mi tu, a mi smo predstavnici građana. Mi imamo obvezu prema građanima da riješimo ovu situaciju. Prema tome, to da li je neko spreman za izbore je nebitno. Bitno je da se mora riješiti ova situacija, a nju će riješiti izbori. Naravno, ja ponavljam, prije toga bi trebala jedna vrsta manjinske, odnosno prelazne vlade, da ne ulazimo sa ovakvim hotičnim stanjem u izbore. Što se tiče opozicije, mi zaista vrlo korektno sarađujemo. Mislim da postoji to jedna vrsta jedinstva kao protivteža ovom aktuelnom sistemu vrijednosti. Uvijek to također ističem. Nadam se, ali duboko se nadam da su mnogi iz opozicije naučili neke lekcije iz prošlosti. Bilo je dosta grešaka. Jasno, kada se pomjerala kazaljka prije par dana, jedan sat unazad, ja sam tada rekao da je vrijeme da pomjerimo tu kazaljku godinu i dva mjeseca unazad, na 30. august prošle godine, da mi iz opozicije sagledamo, još jednom se posjetimo naše mnoge greške i da vjerujem da smo naučili mnoge lekcije, a također i građani da se prisjete još jednom svih onih bajkovitih obećanja konstituenata aktuelne vlasti i koliko su stvari za ovih godinu dana oni bili izmanipulisani.